Kako ocjenjujete reakciju Europske komisije o povredi sustava azila? Komisija je zapravo potpuno nespremno dočekala ovaj migracijski val, a neki europski dužnosnici i političari bili su toliko hrabri da su pozivali migrante u Europu. A sad kad vide da ne mogu kontrolirati situaciju, traže Pedra i željeli bi ga pronaći u Hrvatskoj. I što ja kao hrvatska zastupnica ne mogu dopustiti, jer ne samo Hrvatske, nego ove druge države koje ste spomenuli, to su države koje su izravno na udaru migrantskog vala. Oni su na prvoj crti. I ako se nijedna od njih ne drži tih pravila koje je komisija postavila, znači da nešto nije u redu sa tim pravilima i da se u ovakvim okolnostima ne mogu provoditi. Okolnosti su zatekle mnoge, između ostalog zato što je ovo novo nastala situacija kakve nikad nije bilo prije. Riječ je o zasada opomeni koja se odnosi uz Hrvatsku na još 4 zemlje. Kakve su sankcije u ovom slučaju moguće i da li će do njih doći? Pa sad je službena opomena. Hrvatska se treba očitovati druge članice u roku 2 mjeseca. Ako se ne očituju, onda komisija upućuje obrazložena mišljenja, to je drugi korak postupka i nakon toga države članice kad prime ta mišljenja imaju rok opet 2 mjeseca za odgovor komisiji. Ako ne odgovori, komisija može odlučiti uputiti te države članice sudu Europske unije i predložiti sudu izricanje financijskih kazni. Evo, s migrantskim valom kojeg pratimo iz dana u dan, neke su se zemlje snašle bolje, neke lošije. Pokazalo se i da mnoga pravila nisu univerzalna na razini Europske unije. Evo, vaš stav, kako je komisija dočekala ovu najveću humanitarnu i sigurnosnu krizu u Europi? Pa, oni su i dočekali totalno nespremni. Oni nisu bili svjesni koliko će ljudi doći, htjeli su se pokazati velikim humanitarcima, a da ništa nisu napravili da te ljude prihvate, nisu pomagali državama članicama da prihvate te ljude. Vi znate da Italija kuka i ima pravo, jer u Italiju dolazi toliko migranata, Italija više ne zna kuće s njime. Ali izgleda da ljudi iz komisije misle da to zapravo nije njihova briga, da oni samo deklarativno i oralno da upozoravaju, da govore da je to sav njihov posao i sva njihova briga. Da li se iz redova europarlamentaraca prema Europskoj komisiji upućuju u tom smislu kritike? Pa, naravno da se upućuju kritike. Gledajte, svi mi želimo dobro tim ljudima, ali ne možete prihvatiti te ljude ako nemate gdje s njima. Zamislite da smo mi registrirali sve te ljude, oko 500.000 ljudi, i onda oni njih vrate u Hrvatsku. Pa gdje bi mi s tim ljudima? Mi moramo znati da ti ljudi nisu iz našega okruženja. Oni su iz Azije i Afrike. A oni su do Hrvatske mogli doći samo preko teritorija neke druge članice EU-a. Pa Hrvatska ne može ni snositi nikakvu odgovornost zato što oni nisu propisno registrirani na mjestu gdje su ušli u Europsku uniju. Dakle, traži se jedan krivac. Europska komisija se želi oprati, želi okriviti države članice koji samo traže načina da pomognu tim ljudima, ali isto da zaštite svoje nacionalne interese i sigurnost svojih građana. Jasno. Gospođo Tomašić, hvala vam puno na ovom razgovoru za N1.